Učenici osnovne škole Zalik zajedno sa nastavnicima i roditeljima pripremili su bogat zabavni program te na taj način dočekali učenike prve osnovne škole iz Srebrenice, područno odjeljenje Potočari. Gosti nisu krili oduševljenje ovom posjetom i organizacijom dvodnevne ekskurzije koju su za njih pripremili Mostarci. Prvi put da posjetim neku školu i stvarno sam oduševljena, pošto opet kod nas, kao što je moj drugar rekao, situacija je malo drugačija i malo je drugačije u odnosu na našu i ovdje je malo zanimljivije. Upoznao sam mnogo novih prijatelja, što je jedan lijep gest. Ovo je za nas veoma lijepo zato što u Srebrenici je malo situacija drugačija, zbog čega onaj treba pronaći sklad sa novim školama. Idemo u sedmi razred. I danas smo ugostili djecu iz Srebrenice, odnosno Potočara, i vodit ćemo i u Stari grad i u Blagaj. Organizaciju i smještaj za 85 učenika i 5 nastavnika prve osnovne škole iz Srebrenice pripremili su učenici, njihovi roditelji i nastavnici uz podršku mnogobrojnih sponzora. Iz Srebreničke škole navode da ova institucija nema često priliku za učešće na ovakvim događajima i saradnje sa drugim BH gradovima. Ovo je najpozitivnija saradnja sa jednom školom, sa jednim gradom, i mene zaista to posebno raduje. Prilikom dolaska ovdje i ulaska u školsko dvorište, jednostavno bila su mi sva ta neka osjećanja moja pomiješana i onima što se dešava, zbog tog što sam se sjetila svega onog što se dešavalo i Mostaru i Srebrenicu u proteklim godinama. Smajić je istakla važnost ove saradnje te kako su djeca presretna jer imaju priliku posjetiti drugu školu, odnosno drugi grad, kao i upoznati nove drugove. Za djecu koja žive na području opštine Srebrenica, gdje znamo da život još uvijek na neki način ne funkcioniše u onom smislu u kojem bi trebao da funkcioniše, znači mnogo. Djeca, evo, prilikom dolaska bila su izuzetno razdragana, vesela. Jednostavno, djeca vrlo rijetko, znači, idu negdje od svoje kuće, a niko od njih mislim da nije bio ni jednom do sad u Mostaru. Iz osnovne škole Zalik navode da je cilj ove saradnje povezivanje djece ovih škola, upoznavanje kao i druženjem. Želimo povezati djecu, razviti kod učenika empatiju za pomoć drugima i drugačijima, i u stvari na ovaj način želimo se sjetiti svih naših učenika koji su išli u ovu školu, a posebno ove godine želimo da u našim dovama, u našim dobrim dijelima. Saradnja između ovih škola počela je prije 7 godina kada su djeca osnovne škole Zalik zajedno sa svojim roditeljima i nastavnicima sakupljali odjeću, obuću, školski pribor i slično za drugove iz prve osnovne škole Potočari. Organizatori ove akcije ističu da su sretni jer nema više potrebe za takvim vidom pomoći, ali da će nastaviti sarađivati i organizovati ovakve i slične izlete.